Blagodati na ogrlici nanizane, svaka ljepša od ljepše je. Spoznaj svaku da bi mogao hvalit njihovog vlasnika. Riznice su kod milosnoga otvorene za svakoga. Čitajući Allahovu knjigu, časni Kur'an, naćemo brojne ajete u kojima uzvišeni Allah govori o blagodatima kojima je počastio nas ljude. Ali isto tako govori i o obavezama spram tih blagodati. Pa tako u suri Nahl, uzvišeni Allah kaže: Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah vas izvodi iz trbuha majki vaših, a vi ne znate ništa, i daje vam sluh i vid i razum, la'allakum tashkurun, ne bili ste zahvalni bili, ne bili ste Allahu na tim silnim blagodatima zahvaljivali. Kada uzvišeni Allah govori o zahvaljivanju, ističe da je to osnovni cilj stvaranja čovjeka. Pa kaže uzvišeni Allah u Kur'anu: Allah vas iz utroba majki vaših izvodi, a vi ništa ne znate, i daje vam sluh i vid i razum da biste bili zahvalni. Zahvalnost je jedna od pozitivnih osobina koja treba da krasi svakog iskrenog vjernika i vjernicu uzvišenog Allaha dželešanuhu subhanahu wa ta'ala. Jedno od lijepih Allahovi imena je Šekur, zahvalni. I to je svojstvo gospodara svjetova, da je on zahvalan svojim stvorenjima. I to Allahovo svojstvo, kao i njegova ostala druga svojstva, imaju svoje tragove, imaju svoju refleksiju na nas, Allahova stvorenja. Pa tako je jedan od tragova zahvalnosti gospodara svjetova to da nam naša dobra djela višestruko nagrađuje. Čovjek učini jedno dobro djelo, a tretira se kao da je učinio 10 dobrih djela. Pa ne samo 10, nego do 700 puta više. Uzvišeni u suri Ibrahim kaže: La in shakartum la azidannakum. Ako budete zahvaljivali Allahu na blagodatima, on će vam još više blagodati dati. A budete li nezahvalni, pa kazna moja zaista će velika biti. A kako se uopšte ostvaruje zahvalnost i kako se biva zahvalan gospodaru svjetova? Prvo, srcem. A zatim se očituje na jeziku. A onda upregnuti svoje ostale organe na praktičnu primjenu zahvalnosti kroz pokornost uzvišenom Allahu. Što se tiče odnosa ljudi spram blagodati kojima ih gospodar svjetova obdaruje, ljudi se mogu podijeliti u dvije velike grupe. Ima šakiren ve ima kefura, kako uzvišeni Allah na njih ukazuje. Pa čovjek će ili zahvalan ili nezahvalan biti. Brate, Allah doziva i tebe, i mene, i sve vjernike. Sjećaj se gospodara svoga zikrullahom, pa će se Allah sjećati tebe. Spominji gospodara, pa će Allah spominjati tebe. Zahvali svome gospodaru, pa će Allah učiniti da blagodat tvoja traje. Spominji i veličaj svako Božije ime lijepo. Zadrži se duže malo na El Menanu El Kerimu. On je izvor svakog dobra. On je Zul Fadlil Azim. Zahvaljivanje Allahu na blagodatima zapravo je preduvjet čuvanja blagodati i njihovog povećavanja. Omer ibn Abdulaziz kaže: Čuvajte Allahove blagodati zahvaljivanjem na njima. Alija radijallahu anhu kaže: Zahvaljivanje na Allahovim blagodatima znači povećavanje blagodati.
jedan od najboljih načina zahvalnosti uzvišenom Allahu Dželnešanuhu je seđdetu šukr, seđda zahvalnosti gospodaru. Jer kada činimo seđdu Allahu, mi smo najbliže svome gospodaru. Zato trebamo često učiniti ovu seđdu i na taj način da učinimo refresh, da se osvježimo, da imamo novu spoznaju, novu konekciju s našim gospodarom. Kada govorimo o dovi kao sredstvo koje nam pomaže, koje nas vodi ka zahvalnosti Allahu uzvišenom, spomenut ćemo i hadis Allahovog poslanika, alejhi salatu ve selam, koji je svom drugu Muazu ibn Džebelu kazao: o Muaz, doista si mi drag i zato ne dozvoli da ti prođe namaz, a da na kraju namaza ne kažeš: Allahume a'inni ala zikrike wala šukrike wala husni ibadetik. Allahu, pomozi mi da te se sjećam, da te puno spominjem i pomozi mi da ti zahvalan budem. Pomozi mi, Allahu, da ti zahvalan budem i pomozi mi da te na najljepši način obožavam. I kaže uzvišeni: qalilan ma tashkurun, kako vi malo zahvaljujete. Prenosi se da je Omer radijallahu anhu čuo jednoga čovjeka kako uči dovu: Allahu moj, učini me od malobrojnih. Pa ga Omer radijallahu anhu upita: kakva je to dova i ko su ti malobrojni? Pa mu čovjek reče: vladaru pravovjernih, zar ne znaš da Allah Đelešanuhu kaže: وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ, a malo je zahvalnih među robovima mojim, pa ja želim da budem od ovih malobrojnih koji su zahvalni svome gospodaru. Zatim, od stvari koje možemo učiniti na putu da postanemo Allahu zahvalni robovi jeste da prepoznajemo Allahove blagodati koje uživamo. Te blagodati naravno su brojne. Kada bismo mi htjeli da ih pobrojimo, da ih sve uočimo, nikada to ne bismo mogli, kao što Allah uzvišeni u nekoliko kuranskih ajeta i kazuje: ve in ta'udu ni'metallahi la tuhsuha, ako biste vi brojali Allahove blagodati, ne biste ih nabrojali. Ako je bogobojaznost cilj ibadeta, a jeste, jer uzvišeni Allah Đelešanuhu kaže: la'allakum tattakun, da biste Allaha se bojali uzvišenog, onda je zahvalnost cilj takvaluka, jer uzvišeni Allah Đelešanuhu kaže: la'allakum teškurun, da biste bili zahvalni svome gospodaru. Prve Ademove riječi bile su elhamdulillah. Riječi sa kojima Kur'an počinje su elhamdulillah. Nema namaza i nema vaza bez elhamdulillah. A opisujući svoje iskrene robove, uzvišeni Allah kaže: wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. A njihova posljednja dova je su riječi: hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Zatim, jedan od uzroka zahvalnosti i načina kako postati Allahu uzvišenom zahvalan jeste da budemo svjesni da makoliko se trudili, makoliko dobrih dijela imali, nikada Allahu uzvišenom ne možemo dovoljno zahvaliti. Vjernik je onaj koji se Allahu zahvaljuje na početku i na kraju, i u svakoj situaciji i u svakoj prilici. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: čistoća je pola vjere, a riječi elhamdulillah pune mizan vagu. Sa nebesa i zemlje opskrba vam ljudi stiže, svim pticama i ljudima, svakom biću na planeti. Allah daje neizmjerno, zahvalan mu uvijek budi. Šejtan prokleti shvatio je
šta zahvalnost znači, pa je nastojao da mu glavni cilj bude zavođenje ljudi s pravog puta kako bi ih učinio nezahvalnim i kako bi od njih zahvalnost otklonio. Zato je šejtan rekao uzvišenom gospodaru: "Wala tajidu aktharahum shakirin", i ti ćeš naći da većina njih nisu zahvalna. Nije rečeno naći ćeš većinu njih koja nisu ponizna i koja ne čine seždu uzvišenom Allahu dželešanuhu, nego je šejtan rekao većinu njih ćeš naći koja nisu zahvalni. Također trebamo biti svjesni da u svim našim postupcima, u svim našim djelima trebamo slijediti Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu ve selam. Njega je gospodar svjetova poslao i učinio ga uzorom svima onima koji njegovu uputu i njegov put slijede. Kaže poslanik alejhi salam: "Riječi subhanallah i elhamdulillah ispunjavaju sve što je između nebesa i zemlje. Najbolji zikr, kaže poslanik, su riječi la ilaha illallah, a riječi elhamdulillah najbolja su dova." Budimo zahvalni Allahu dželešanuhu na svim blagodatima koje nam je podario na ovom dunjaluku, a posebno budimo zahvalni na blagodatima vjere, dini, islama. U tom smislu je i naš vodeni poslanik Muhammed alejselatu ve selam kazao: "Neće se desiti da Allah čovjeku da neku blagodat, pa onda taj čovjek na toj blagodati zahvali, kaže elhamdulillah, a da ta hvala koju je učinio ne bude veća i vrednija od one blagodati, makoliko ona velika bila." Dobro znaj, vjerniče, da se Allahu dželešanuhu možemo zahvaljivati samo sa drugim blagodatima njegovim. I same riječi elhamdulillah blagodat su za sebe. Prenosi se da je Musa alejselam rekao: "Gospodaru, kako da ti se zahvalim, a moje zahvaljivanje tebi druga je tvoja blagodat." Pa je Allah dželešanuhu mu odgovorio: "O Musa, kada to shvatiš, ti si već moj zahvalni rob."